Više od 100 smrtnih slučajeva na severozapadu Severne Amerike povezano je sa vrelim talasom, saopštili su zvaničnici američkih država Oregon i Washington, kao i kanadske britanske Kolumbije. Nadležni u Oregonu naveli su da su najmanje 63 osobe u toj državi umrle zbog ekstremno visokih temperatura. Portland i Seattle su zabeležili rekordno visoke temperature od čak 46 stepeni Celzijusa. U Vancouveru u Kanadi policija saopštila da je registrovano bar 65 iznenadnih smrtnih slučajeva od petka. Vlasti upozoravaju da bi broj mrtvih mogao da bude veći, preneo je Glas Amerike. U gradu Lytton u Britanskoj Kolumbiji registrovana je najveća temperatura ikada izmerena u Kanadi od 47,9 stepeni Celzijusa. Meteorološka organizacija UN saopštila da je ekstremna vrućina uzrokovana atmosferskom blokadom i da će temperature vjerovatno ove nedelje biti najviše na obalama, a potom preći na unutrašnjost Britanske Kolumbije.